Upoznajmo se sa reprezentacijom Albanije. Albanija je jedna od novih selekcija na Evropskom prvenstvu, odigrali su dobre kvalifikacije, imaju solidan tim, šteta što su upali u grupu smrti sa Španijom, Italijom i Hrvatskom, tako da će se teško provesti iz pozicije outsidera, profil selekcije. Ovo je njihov drugi put na šampionatu Evrope, najbolji rezultat reprezentacije Albanije je ostvarila pobjedom nad Rumunijom u grupnoj fazi Evropskog prvenstva 2016. godine. Aaron Bogdan je najbolji strilac reprezentacije sa 18 pogodaka. Rekorder po broju nastupa je Lorik Cana sa čak 93 odigrane utakmice. Selektor Albanije je Brazilac Silvinho, najveće zvijezde reprezentacije su Strahoša Hisa i Džimšiti. Za razliku od ostalih reprezentacija, Albanija se ne može pohvaliti bogatom fudbalskom istorijom, jedino su nastupali na Evropskom prvenstvu u Francuskoj 2016. godine, kada su bili smješteni u grupi sa Francuskom, Švajcarskom i Rumunijom. Njihovo debitansko takmičenje nije prošlo toliko loše, izgubili su od Švajcarske rezultatom 1:0, pored toga su primili 2 gola u samoj završnici protiv Francuske.